periodu od 2008. godine do danas putem već realizovanih ulaganja i ulaganja koja su u toku na osnovu zaključenih ugovora i sporazuma obezbeđeno je oko 3200 novih radnih mesta. Masterplast 2008. godine 55 radnika, Ivašped 30 radnika, Forneti 40 radnika, nemačka kompanija Metro Cash & Carry 200 radnika, italijanska kompanija Fina 30 radnika sa planom upošljavanja još 30 novih radnika. Elektroremont u 2011. godini započela izgradnju nove proizvodne hale koja treba da uposli 50 radnika. Studio Moderna 200 radnika, nemački investitor Duncan Motoren kapacitet 150 radnika i formiranje razvojnog centra, nemački investitor Norma Group kapacitet 340 radnika, nemački investitor Siemens proširuje svoje proizvodne kapacitete koji treba da uposle novih 165 radnika. Nemački investitor Continental Contitech u okviru prve faze 250 radnika. Austrijski investitor Swarovski u okviru prve faze oko 600 radnika, a u slučaju druge faze još 400. Italijanski investitor Calcedonia će izgradnjom proizvodnog objekta zaposliti 1000 radnika, a posao su dobila lica i putem programa Nacionalne službe za zapošljavanje u nekoliko preduzeća gde je zaposleno 57 radnika. Ukoliko se od strane investitora budu realizovale najavljene investicije u okviru druge faze, ukupan broj obezbeđenih novih radnih mesta iznosit će oko 3800.